Beograđani koji odluče da Novu godinu dočekaju na otvorenom moći će da prisustvuju najspektakularnijem dočeku u Beogradu i Srbiji u Belgrade Waterfront, najavljuju organizatori. Kako kažu, noć 31. decembra ovdje će biti priređen svetlosno-muzički performans kakav do sada nije viđen u regionu, najavljuju organizatori. Iz Beograda će u svet biti poslata veličanstvena slika sa kule Beograd, novog simbola grada i Srbije, odakle će nas 8-minutni vatromet isprepleten sa laserskim zracima i svetlosnim efektima na kuli Beograd uvesti u novu 2022. godinu u velikom stilu. Jedinstveni šou biće propraćen muzikom posebno komponovanom za ovu priliku i inspirisanom domaćim nasleđem i tradicijom. Osim za kule Beograd, vatromet će se u ponoć vinuti i sa reke, a refleksije svetla u Savi dopunit će magiju koja će se dešavati nad našim gradom, saopšteno je. Osim toga, na Bini, na Sava promenadi, pored starog Savskog mosta, od 20 sati smjenjivaće se DJ Angelina, Sobi, Saša Kovačević i zvezda večeri Goran Bregović, sa kojim će nastupiti i nekadašnji pevač belog dugmeta Mladen Vojčić Tifa. Publika će u novu godinu zakoračiti pod svetlom kule u ritmu dobre atmosfere, a ulaz na koncert je besplatan. Spektakl kakav smo do sada mogli da vidimo samo u velikim svetskim prestolnicama, sugrađani će prvi put moći da dožive i kod nas. Pored ulaska u novu godinu proslavimo i završetak radova na fasadi kule Beograd, arhitektonskog remek dela na obali Save 2022. godine. U jednoj godina kada će kula biti završena, a veličanstveni vatromet, laserski šou i koncert popularnih muzičara je naš poklon Beograđanima i gostima glavnog grada, kaže Zorana Burlić, direktorka Belgrade Waterfront. Doček nove godine u Belgrade Waterfrontu odvijaće se uz poštovanje svih protivepidemioloških mera, dok će COVID redari voditi računa da se svi prisutni pridržavaju propisa kojima se sprečava širenje COVID-a.